Veliki pozdrav i dobrodošli na naš kanal. Aleksej Navalni, žrtva ili nesrećan slučaj, kako god, definitivno nije imao sreće. Iskreno, ja sam i očekivao da će ranije završiti, jer je postojao 1001 razlog za to. A o tome ćemo nekom drugom prilikom. Njega nema više, ali isplivavaju neke nove bizarne teorije. A ovo što ćete sada čuti, dragi prijatelji, nije baš prijatno, ali dešava se. Dakle, Alekseju Navalnom, lideru ruske opozicije, koji je umro u zatvoru 2024. godine, prema novom izveštaju, bile su čvrsto vezane ruke i noge 4 do 5 sati pre nego što je proglašen mrtvim. Ruska organizacija za ljudska prava tvrdi da je forenzičar koji je pregledao beživotno telo 47-godišnjeg opozicionog lidera bio pod pritiskom tajnih službi da sakrije svoje otkriće. Prvi ruski izvještaj kažu da je Navalni umro od krvnog ugruška, po znacima navoda, u paklenom arktičkom zatvoru Polarni Vuk. Kažu da je reanimacija trajala pola sata, međutim, uprkos naporima lekara, opozicionar je preminuo. A uslovi u zatvoru bili su teški, sumnja se da su dodatno uticali na njegovo zdravstveno stanje. Forenzički veštak je bio pod pritiskom da sakrije otkriće krvnih ugrušaka u mišićima lista i rukama, navodi se u tom izveštaju. Također, vlasti u Rusiji produžile su rok za preliminarnu istragu o nerazjašnjenoj smrti ruskog opozicionara Alekseja Navalnog do 20. aprila. A ovo je saopštio direktor njegove fondacije za borbu protiv korupcije Ivan Ždanov. On je dodao da to znači da i dalje ne postoji zvanična informacija od države o uzroku smrti. Njegovoj majci je pokazan medicinski sertifikat u kojem piše da je umro prirodnom smrću. Navalni je sahranjen 1. marta na groblju Borisov u Moskvi. Ukupno 43 zemlje, uključujući i SAD, Evropsku uniju i Veliku Britaniju, uputile su zajednički apel za sprovođenje međunarodne istrage o njegovoj smrti. A kada se sada pokojni ruski opozicionar Aleksej Navalni pojavio u arktičkoj kaznenoj koloniji posle više od 2 nedelje, otkako su njegove pristalice izgubile svaki kontakt sa njim, skrenule pažnju na to koliko lako pritvorenici mogu da se izgube u dubinama zatvorskog sistema Ruske Federacije. Pravila koja omogućavaju da lokacija zatvorenika ostane tajna tokom prebacivanja iz jedne u drugu kaznenu ustanovu često naprosto odgovaraju logistici. Ali tajnovitost može da se iskoristi za vršenje pritiska na pritvorenika, a aktivisti za ljudska prava to nazivaju prisilnim nestankom. Vlasti nisu dužne da kažu kuda se vodi zatvorenik, kaže Natalija Taubina, šefica Fondacije za ljudska prava Javna presuda, proglašenog stranom agenturom u Ruskoj Federaciji. Ali pravila govore o ograničavanju takvih informacija iz bezbednosnih razloga, što znači da tranziti mogu trajati nedeljama ili čak mjesecima, ostavljajući zatvorenika u potpunoj izolaciji. Da podsjetimo da je posljednjih godina bilo sve više i više takvih izveštaja i gotovo uvek u slučaju političkih zatvorenika. Preovlaživanje političkih nestanaka u statistici može također da se objasni činjenicom da njihova sudbina privlači pažnju aktivista borbe za ljudska prava. Bliski kontakt sa advokatima osigurava da se digne uzbuna oko takvih nestanaka u tranzitu. Andrej Pivovavo, bivši lider Otvorene Rusije, skorašnji je primjer produženog nestanka političkog zatvorenika van svakog kontakta sa advokatima i rodbinom. Sud u Krasnodaru ga je osudio u julu 2021. godine na 4 godine zatvora zbog učešća u aktivnostima ove organizacije. U decembru 2022. godine, posle njegove žalbe, prebačen je u pritvor
pred krivičnog postupka na nepoznato odredište. Sredinom januara Pivo Vavo je ostvario kontakt iz pritvora u Sankt Peterburgu pre nego što je ponovo nestao na mjesec dana. Saopštenja i žalbe aktivista za ljudska prava nisu urodila plodom i tek je 20. februara kaznena kolonija broj 7 u Kareliji konačno pružila informaciju o tome gdje se on nalazi. Zatvorsko osoblje je priznalo njegovoj majci da je tu od 24. januara. Pivo Vavorov je stavljen u strogu izolaciju odmah po dolasku, što znači da nije smio da kontaktira nikoga. U međuvremenom pravu takvi uslovi se obično nazivaju prisilnim nestankom. Osoba se drži u izolaciji, pod potpunom kontrolom vlasti i velikim rizikom od torture, surovog postupanja i arbitrarnih mera. Nema načina da se žali, a kamoli da to prijavi, kaže Taubina. U ovom trenutku lokacija opštinskog moskovskog poslanika Alekseja Gorinova, osuđenu u julu 2022. godine, zato što se izjasnio protiv rata u Ukrajini, još je nepoznata. 62-godišnji Gorinov držan je u kaznenoj koloni broj 2 u Vladimirskoj oblasti i početkom decembra još jednom se požalio da se izrazito ne osjeća dobro. Njegov advokat ga je posjetio i oglasio na uzbunu. Gorinov je izgledao toliko loše da nije mogao da sedi niti govori. Bilo to 8. decembra i to je bio posljednji put da ga je bilo ko video. Advokatu od tada nije bilo dopušteno da uđe u koloniju, a Gorinovljeva lokacija je dalje nepoznata. Moguće da je prebačen u bolnicu izvan zatvorskog kruga, ali Ruska federalna kaznena služba, FSIN, nije dužna da pruži takvu informaciju. Specijalna izvestiteljka Ujedinjenih nacija za ljudska prava u Rusiji, Marijana Kacarova, objavila je saopštenje o ovom slučaju. Aleksej Gorinov je postao žrtva prisilnog nestanka. Kao i u slučaju Alekseja Navalnog, prisilni nestanak i uskraćivanje Gorinovu komunikacije sa spoljnim svijetom, koje je ravno mučenju i surovom postupanju, dovodi ga u riziko dalje kršenja ljudskih prava, u koje spada i gubitak života. Ali nije samo političkim zatvorenicima suđeno da nestanu sa radara na duge vremenske periode. Dmitri Vedenkov je služio 22-godišnju kaznu za učešće u ubistve pljačkama koje je počinila organizovana kriminalna grupa. U januaru je bio prebačen iz Čite u zatvorsku koloniju Krasnojarsku na ruskom Dalekom istoku. Prebacivanje iz Krasnojarska je naknadno bilo promijenjeno. Vederinkovoj ženi je trebalo skoro 3 mjeseca da otkrije gdje je on. 15. marta se pojavio u zatvorskoj koloniji u Tulskoj oblasti, nedaleko od Moskve, na drugom kraju zemlje. Jedno od najprostijih objašnjenja za oduženi transfer zatvorenika tokom tranzita je da se taj proces obavlja željeznicom. Takozvani stoljpin vagoni se kače za redovne putničke vozove. Ti vagoni nemaju prozore, ali imaju rešetke koje odvajaju hodnik od 6 ležajeva. Oni mogu biti pretrpani sa po 2 ljudi na jednom krevetu i ruta ne mora da bude direktna. Zatvorenici se okupljaju sa različitih mjesta u tranzitnoj zoni. Neki od njih se stavljaju u vagon koji je povezan sa vozom koji ide otprilike u pravom pravcu, tamo gdje treba da se služi kazna ili gdje će se držati u pritvoru do početka suđenja zbog dalje istrage, objašnjava Taubina. Usput može doći do raznih krivudanja i zastoja. Romanu Habarovu trebalo je 35 dana da stigne do zatvora iz grada Voroneža. Ovaj bivši policijski službenik privukao je pažnju početkom 2010. nakon davanja intervjua o korumpiranosti lokalnih službi za održavanje reda i zakona. Učestvovao je i na opozicionim mitinzima, među kojima i na slavnom maršu miliona na trgu Bolotnjaja u centru Moskve, a učestvovao je u radu na ljudskim pravima. Godine 2014. bio je uhapšen zato što je navodno organizovao ilegalne kockarske mreže, što je optužba koju on opisuje kao potpuno neosnovanu. Dugotrajni postupak okončan je u Voronežu u novembru 2018. godine,
Pre njegove tužbe na presudu, Habarov je stavljen u predkrivični pritvor u Samari, potom je premešten u Sizran. Kada je apelacioni sud doneo odluku i presuda je postala punovažna, vraćen je u Samaru. Odatle je prebačen u Uljanovsk, kasnije preko Kazana i Iževska u Jekaterinburg. Ni zdrav razum, ni praktičnost ne mogu da objasne logistiku zatvorske službe, kaže Habarov. Ljudi pored mene tokom tranzita putovali su iz Rostova do Voroneža preko Samare, iz Moskve do Samare preko Voroneža ili iz pritvorskih centara u Novorosijsku do Sizrana. U njegovom slučaju nije bilo nikakve zle namere, ali pokušaja da se oduži njegov tranzit. Ali sve ume da bude mnogo drugačije. Dragi prijatelji, hvala vam što ste ostali do kraja ovog članka i jako bi mi bilo drago ako bi vaše mišljenje o ovoj temi napisali ispod u komentarima. Veliki pozdrav i do sljedećih videoklipova.